21 Marina Rašić, 28 Aleksandra Krstić, 77 Srna Sukul i 90 Tamara Gližić. Stručni štab predvodi trener Sandra Kolaković, a u stručnom štabu još Nena Tešić i Saša Todorović. Arbitri dolaze iz Novog Sada, to su Ivan Mandić i Nemanja Kolaković iz Loznice. Službeno lice još Sandra Ćosić, dežurni lekar, Pajić Aleksandar zapisničar, glavni dežurni Jovanović iz Daliborka, menilac vremena Ćosić Igor. Sada vas pozivam da ustanete i da pozdravite himnu Republike Srbije. I svim učesnicima sportskog događaja, pozivam vas da podršku vašoj ekipi pružite na fer sportski način i na taj način stvorite pozitivnu atmosferu u rukometnom sportu.
Opomena za Nadu Peović. Smerac za Medicina. Opomena Milena Milović. Šutira Marina Rašić. Jelena Medicina Marina Rašić. Izjednačenje donosi Polo Zdravković. Smerac za Mišljenke. Peović šutira. Peović, 3-3, nije drugi gol. Četvrti za Šapčanke. Drugi gol za Marinu. Pobeda Tanasković.
Katarina Radović se upisuje iz Strelaca 6-6. Nišu donosi Nada Pejović. Prvo isključenje zaradila je Katarina Tanasković.
drugi gol Katarine Tanasković. Drugi gol Katarine Radović. Time out,
zatražio je Svetislav Jovanović. Thank you.
za Nisu, postiže Milena Milović. Biće i sedmerac za Naisu. Nada Teović šutira, Tamara Mišić na golu medicinara. Aleksandra Kristić, šesti gol.
se zove Tanasković. Sandra Stefanović.
završeno posle 30 minuta, Medicina 19, na ISO 17, najefikasnije u Medicinaru Aleksandra Kristić 6 golova, kod Gošći 4. Počinje drugo polovreme, 19-17, posle 30 minuta, utakmice poslednje kola, Medicina Neisa. Gosti Sanju. Evo prvo se Merca za Medicinar u drugom poluvremenu. Treće Marina Rašić. Treći za Marina. Treći gol za nju, drugi sa Merca. Ovdje se Merca za Gošće. Precizna Katarina Radović. Povodak Milene Milović, rezultat je nerešen. Ne
četvrti put pogađa. Peti gol, Radović. Evo smo jedca novog za domaće. Marina Rašić šutira. Marina Rašić pogađa, četvrti gol. Sumerac je s druge strane, na četvrtog sumerca u drugom dijelu, a tek je proteklo 5 minuta i 20 sekundi. Katarina Radović je šutirati. I Radović pogađa, šesti gol. Vojsko gošćama Milan Milović donosi trećim golom. Četvrti gol, Milan Milović. Time out, Sandra Kolaković.
Anna Radović, četvrti gol, kapitena Medicinara. Drugi gol, Simone Stojanovske. Prvi gol. Katarine Tanasković, četvrti put se pisao Austrijance. Castiana Metsu. Hilo. Ay, yo no me acuerdo. Un pibe va a expulsar. Bujic.
Isučena je Bane Cvejić. Sedmerac. Gol sedmi za Katarinu Radović. Drugi pogodak za Dunju večeras, isteklo 45. minuta, 27-28. Osim za Katarine Radović. Isključenje. Senerac za Cinar isključen je sa brojem 4, Jovana Veljković. Marina Rašić će šutirati. Teška na 3 pokušaja, bila se uspešna. Precizna Marina, četvrti gol sa linije 7 metara, peti ukupno.
Isučenje za Uno Obrenović. Sve pogađa Simona Stanovska. Isučena je Jovana Veljković, to je njeno drugo isučenje na večerašnjoj utakmici. Sada će Aleksandra Krstić šutirati. Pogodak za Aleksandru, deveti. Počinje 53. minut.
Štanerac za Viš. Katarina Radović će šutirati. Katarina Radović porađa. Četvrti to je predsjedni sa 7 metara, ukupno 9 golova. Deseti put precizan. Peti gol, Milan Milović. Rašić Marina, 7 golova. Deset golova, Katarina Radović. Drugo sučenje za Rudno Obrenović. Uvala Tatarina Tasković. 36-36.
sezone, trebat će pomoć. Sekundi.
ostali ovdje si za njega na 29 metara. Utakmica je završena, konačan rezultat utakmice, poslednje 10. kola play-offa, Medicinar 38 na Isa, 38 najefikasnije, Aleksandra Krstić sa 12 u Medicinaru, 10 Katarina Radović u ekipi na Ise. Očekuje nas još proglašenje najbolje na utakmici. Največerašnje meče i sa vremenom najefikasnija sa 28 u ekipi Medicinara Aleksandra Krstić! Stručna reč stručnjaka sa klupe. Najprije čujemo gošću Granu Milović, utisci u utakmici. Ništa, pre svega bih čestitala ekipi Medicinara na fer i korektnoj borbi. Mi smo ušli malo, da kažemo, opuštenije u utakmicu. Imali smo par nekih grešaka. Valjda što je posljednja utakmica, a nije trebalo tako, lepše je bilo da smo završili sa pobjedom, ali šta je tu je. Sad idemo na odmor i nastavljamo jače sledeće sezone. Kuća 7? Iako je naš cilj ostvaren ulaskom u play-off fazu takmičenja, upisnog bodova i kako veliko zadovoljstvo za nas koji smo mladi igračice u sastavu ovog tima. Pružen je veliki individualni i kolektivni kvalitet s obe strane i čestitam ekipi na ISE na fair i korektnoj igri i čestitke treneru na dobro pripremljenoj utakmici. Iako smo oslabljeni sa povredama par igračica, potrudili smo se da postali otpor, da raspodelimo podjednako i da svako da svoj maksimum kako bi doprinali barem ovaj jedan bod koji nam je nekako znači. Hvala igračici, slobodno da. Pazi se na daš sine, pazi, to je usko. Sad, struka da što je najprej sa Tito Jovanović šutit cijelo meče. Pa dobro, kao što je Jurović rekla, posljedno kolo, kraj ovog drugog prvenstva, ja bih vrlo kratko. Ovo je bila jedna baš prijateljska utakmica bez obrane. Obrana je bila kada smo malo s jedne i s druge strane, sve ostalo je ok. Hvala i Sandra. Pa za nas koji smo ušli kao šestoplasirana ekipa, svaka pobjeda na bilo kojom ekipom koja je ispred nas bila na tabeli znači puno. Mi smo jako mnogo radili, tako da saglasna sam sa kolegom, odbrane nisu bile, s tim da je golman gostujuće ekipe imao bar neku odbranu, a mi smo stvarno doveli ovaj rezultat. Ne kažem da nisu sve želele, ali takva je situacija bila na utakmici. Želim da čestitam svojoj ekipi na nelagojskoj borbi. Slaba nam je rotacija, mnogo smo želeli da pod našim publikom se oprostimo sa jednom dobrom igrom da bi u narednu sezonu krenuli u potpuno nekom drugom ritmu i da se spremamo novi za ovo jedno veliko iskustvo. Hvala.